Dobrodošli. Ja sam Ljubiša Grujić i zajedno sa osobljem naše ordinacije očekujemo vas da stručnošću i profesionalizmom naših usluga vratimo vaše samopouzdanje. Potrudili smo se da u prijatnom ambijentu steknete utisak da ste na odmoru, a ne u zdravstvenoj ustanovi. Nakon više od 16 godina privatne prakse otvorili smo ordinaciju Dr. Grujić Estetics 2008. godine, opremljenu najsavremenijom tehnologijom. Pored estetske, pružavamo i usluge plastične hirurgije. Ordinacija za plastičnu i estetsku hirurgiju Dr. Grujić Estetics, Vardarska 21A, između dve pijace. Najsavremenija kompjuterizowana videodermoskopija, otklanjanje svih promena na koži, rekonstruktivna mikrohirurgija, hirurgija šake, hirurgija dojke, kompletna estetska hirurgija, tretman akni, centar za transplantaciju kose. Telefoni 836-500 i 065-56-11-000. Dr. Grujić Estetics.